Ovo je akcija Krofnice iz bloka u sklopu projekta Trojke iz bloka. Više aktivnosti imalo u zadnjih par godina. I folklor iz bloka i bioskop iz bloka, a sad smo rešili da u Kosovskoj Mitrovici prvi put organizujemo Krofnice iz bloka. Ova akcija se realizuje u preko 150 mesta Srbije, Crne Gore, Kosova i Metohije i Evrope, što bi se rekao. Tako da smo se mi priključili ovo. Akcija je namenjena porodicama na Kosovu i Metohiji. To je velika vaskršnja akcija. Prikupljaju se sredstva za pomoć porodicama na Kosovu i Metohiji. Krofna meni, osmeh tebi.